Odbornici Skupštine opštine Vlasenice usvojili su strategiju razvoja opštine za period od 2024. do 2030. godine. Strategijom su definisane ključne oblasti razvoja, turizam, poljoprivreda i industrija. Radi se o jednom ključnom strateškom dokumentu svake lokalne zajednice kojim se usmjerava razvoj u tri najbitnija aspekta, a to su ekonomski, društveni i aspekt zaštite životne sredine. Imali smo u toku postupka tri otvorene javne konsultacije. Najvažniji fokus za ovaj period su dakle, razvoj privrede i stvaranje povoljnog poslovnog okruženja.